Evo, dragi prijatelji, ajmo da jednim aplauzom pozdravimo naše domaćine. Ljudi iz Kosova, na vašu stranu. Znači, naši domaćini, Urović, Hasan, Kuna Sarada. To su naši prijatelji. Slatki čiste i mandarina. To su kumovi. Zulki Člejva. Igor Mišević, Medin. Najveći aplauz za naše radnice. Ako je masana imaš, dajte mi. Rasulullah.